Procijenjuje se da u Bosni i Hercegovini broj osoba koja imaju problem s opojnim drogama prelazi 10.000. Međutim, niko sa sigurnošću ne može reći koliki je tačan broj ovisnika s obzirom na to da registra nema. U Tuzlanskom kantonu, na klinici za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla jedini se bavi lječenjem ovisnika u drogama. Prije deset godina počeli su tretman najmodernijim metodama i terapijom. Do sada smo približno uh, imali u tretmanu oko 400 pacijenata. Zamislite se da Uh, jednu grupu četiri stotine, a to je uglavnom dominantno mladi svijet, mlada populacija, koliki je to broj? Pa kad to uh, dodate tome broju da su to uh, najvećim dijelom porodični ljudi, da imaju svoju porodicu, koliko, a da je to socijalni problem, zdravstveni problem, društveni problem, eh, možete onda imati jednu bolju sliku koliko je to ovaj problem čitave jedne zajednice, čitkevog društva. Uglavnom imamo negdje oko 250 trenutno aktivni pacijenata koji su stalno prisutni. Ljekarsku pomoć u klinici za psihijatriju u KCA Tuzla uglavnom traže heroinski ovisnici kojima je medicinski tretman u rehabilitaciji i skidanju z droge neophodan. Svaka ovisnost i sve droge su izuzetno opasne i nema više to laka i teška droga. Naravno, najzastupljenija do sada ovisnost je bila opijatska heroinska ovisnost i najveći broj pacijenata u tretmanu imamo upravo takvih pacijenata. Doktor Kuldija sa klinike za psihijatriju kad se Atuzla upozorava na u posljednje vrijeme sve veću opasnost novodizajniranih droga, odnosno mladih koji eksperimentišu sa amfetaminima, odnosno pidom koji je dostupniji i jeftiniji. Te droge su obično primamljive da skrenu pažnju svojom bojom, svojim izgledom, uh, jednostavno uh, da se, da tako se izrazim, mladi upecaju mora i u mladi biti i oprezni gdje sjedi, na kakvim mjestima, u kakvim lokalima, dovoljno je da se okrenete, da vam neko ubaci u onu čašu vašeg pića, soka, coca ili šta ja znam, neku substancu da kasnije imate dramatičnu kliničku sliku i svega da se ružno ga dešava. Opasnost od zloupotrebe droga među mladima u Bosni i Hercegovini veća je nego i kada prije i nužan je angažman cjelokupne zajednice kako bi se taj problem stavio pod kontrolu. Kada dođe do ovisnosti, liječenje je dugotrajno i mukotrpno, stoga prioritet mora biti na prevenciji zloupotrebe droga.